Narodni poslanik BDZ Sandžaka, dr. Jahja Fehratović, ocijenio je da je presuda Mladiću značajna kao makar relativna i moralna satisfakcija žrtvama i njihovim porodicama. On je Radio 100+ rekao da ova presuda predstavlja zalog svima da nikada više ne dođe do genocida i zločina. Posljednjih 150 godina veoma često smo se suočavali sa genocidom i zločinima koji su se ponavljali zbog nedostizanja pravde i neutvrđivanja istine koja neće biti subjektivno ni naša ni tuđa, već jedna jedinstvena i kao takva obavezujuća i opšte prihvaćena od svih koji žive na ovom prostoru i na njemu dijele dobro i zlo, rekao je Fehratović. Poslanik SDP-a Muamer Bačevac je Radiju 100+ rekao da presuda predstavlja potvrdu da je Vojska Republike Srpske počinila najteže zločine protiv civilnog stanovništva. Podsjetit ću da je ovo treća presuda u Hagu za genocid koja nedvosmisleno definiše počinjene zločine kao genocid. To su međunarodne odluke koje postaju aksiom, a znam da će postojati oni koji će negirati ovaj teški zločin, rekao je Bačevac. Narodni poslanik SDA Sandžaka Enis Imamović ocjenio je da za Mladića ne postoji adekvatna kazna koja može zadovoljiti pravdu za genocid i druge zločine nad Bošnjacima počinjene u Bosni i Hercegovini. Imamović je Radiju 100+ rekao da postoji jeziva lekcija čovečanstvu iz koje čitav svijet mora izvući pouku kako se genocid nikome više i nikada ne bi ponovio. Očekujem i tražimo da Srbija najhitnije usvoji rezoluciju o genocidu u Srebrenici koju smo predali Skupštini Srbije. Srbija je pred Međunarodnim sudom pravde proglašena krivom za to što nije spriječila genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Usvajanjem ove rezolucije Srbija ima šansu da spriječi nove genocide i ponovno stvaranje svijesti da se nacionalni interes jednog naroda i jedne države ne mogu ostvarivati činjenjem genocida, etničkih čišćenja i teških zločina nad nekim drugim narodom, rekao je Imamović. General Mladić, 74 godine, star, proglašen je krivim za genocid nad nekoliko hiljada muslimana iz Srebrenice, progon muslimana i Hrvata širom BiH, terorisanje stanovništva Sarajeva, granatiranjem i snajperisanjem i uzimanjem taoca plavih šlemova UN-a 1992. do 1995. godine. Tribunal je Mladića oslobodio krivice po prvoj tački optužnice koja ga je teretila za genocid u 6 drugih opština u BiH. Po preostali 10 tačaka optužnice Mladić je proglašen krivim. Osuđen je za genocid u Srebrenici kao i za zločine protiv čovječnosti u 15 bosanskih opština. Progon, istrebljivanje, ubistva, deportacije i prisilno premještanje. Tribunal je utvrdio Mladićevu krivicu i po 4 tačke optužnice za kršenje zakona i običaja rata, ubistva, teror, nezakonite napade na civile i uzimanje taoca.